U ovoj borbi rukavice će ukrstiti iskustvo protiv mladosti. Adnan Ćatić protiv Jamesa Krafta. Bivši svjetski šampion Adnan Ćatić protiv mlade bokserske nade Jamesa Krafta. Nakon velike povratničke borbe i pobjede nad Timom Rostom u decembru prošle godine, spreman je za novi obračun u ringu. Subota 19. juni u 19:30.